Vaterpolisti Vojvodine pobedili su Partizan na Banjici rezultatom 9-7 u šestom kolu Superlige Srbije. Do trijumfa su Vojvodinu vodili Marić Maksimović, Radovanlija i Gusarov sa po dva gola, a u strelce se upisao i Trkulja. Ovo je treća pobjeda vaterpolista Vojvodine u okviru domaćeg šampionata i sa isto toliko poraza trenutno se nalazi na petom mestu na tabeli.